mjesec u kome uzvišeni Allah tabaraka wa ta'ala daje posebnu priliku za ibadete i olakšava ih onima koji nastoje i koji se trude da se Allahu tabaraka wa ta'ala njima približi. Allahov poslanik alejhi salatu vesselam je ukazivao na te blagodati ovoga mjeseca i obveseljavao bi svoje ashabe njegovim dolaskom. Govorio bi im: iza kanat awwalu lejlatin min Ramadan, kada bude prva noć Ramazana, futihat abwabul dženne, potvaraju se džennetska vrata. Koliko je džennetskih vrata? 8 vrata džennetskih. Futihat abwabul dženne falam yughlaq minha bab, i ni jedna zatvorenim ne ostanu. Dakle, otvara se Allahova milost, blagodat, a ovo je isto tako dokaz jednog akidetskog pitanja, a to je da džennet sada postoji. Jer džennet se uz Ramazan ukrašava. I ovo što kaže Allahov poslanik alejhi selam, futihat abwabul dženne, otvaraju se džennetska vrata, nije u prenesenom značenju da neko kaže Allah spušta svoju milost, Allah daje svoj bereket, blagoslov i tako. Jeste, sve to istina, ali istinski se sva džennetska vrata potvaraju sa prvom noći mjeseca Ramazana. A znamo šta znači kad se otvore vrata. Pa ako je lijepo napolju, nama sada ovdje gdje smo, ako je lijepo napolju, kad se otvore vrata, doće i do nas te ljepote. A ako je ružno napolju, doće i do nas toga. U ovome slučaju kada se potvaraju džennetska vrata, futihat, znači da do ljudi dođe nešto od te džennetske ljepote koju ljudi osjete u svojim ibadetima. I nijedna ne ostanu zatvoreni. A posebno jedna vrata u džennetu imaju koja se zovu Babur Rayyan, koja su samo za postači i ni za koga više. Kada džennetlije uđu u džennet, svako ima od onih kojima bude data Allahova blagodat ulaska u džennet, svako ima vrata na koja će ući prema dijelima po kojima se isticao. Pa ko bude od onih koji su se borili na Allahovom putu, ući će na ta vrata. Ko bude od onih koji su se isticali po sadaki, udjeljivanju i davanju u ime Allaha tebareke ve taala, ući će na ta vrata. Ko bude od onih koji su se isticali po svome namazu, ući će na ta vrata. Kao što u džehennemu imaju vrata, koliko je njih? 7. Leha 7 abwab, džehennemskih 7 vrata. Li kulli babi minhum juz'un maksum. Svaka od tih vrata imaju džuz. Šta je džuz? Dio. Maksum, koji je određen. Dio ljudi, grupu, skupinu ljudi koji će ući na ta vrata, koji su se isticali po određenim grijesima. Ulazit će svak na određena vrata, pa kao što u džennetu ima وَلِكُلِّنْ دَرَجَاتٌ مِمَّا عَمِلُوا, svakome od njih pripadaju deređe po onome što su radili, tako i u džehennemu imaju darakat. Kao što su u džennetu darađat, stepeni naviše, u džehennemu su darakat, to su stepenovi naniži. I što je niži stepen, to je gore u džehennemu, a što je veći stepen, to je bolje u džennetu. I zato se za munafike kaže innal munafiqine fi darkil asfali. Znači oni biti na najnižem tome darakat, darku, na to najnižem stupnju džehennema. To jeste najbliže izvoru
patnje, odakle dolazi ta vrućina, odakle dolazi patnja džehennemska vatra, bit će najbliže njoj.